da u Crnoj Gori nasilni ekstremizam i terorizam ne spavaju pokazao i posljednji slučaj dojave o navodno planiranom bombaškom napadu zbog kog su evakuisani đaci iz nekoliko osnovnih škola u glavnom gradu Crne Gore. Nekoliko dana kasnije, stotinja kilometara dalje, predstavnici Nacionalnog operativnog tima za suzbijanje nasilnog ekstremizma, terorizma, pranja novca i finansiranja terorizma o sličnim problemima razgovarali su sa prvim čovjekom Bjelopoljske opštine. U Bjelopolje smo došli zato što je to jedan od najvećih crnogorskih gradova, zato što je multietnička sredina, zato što je pogranična opština, ali zato što je sredina koja se između ostalog nalazi između Pljevalja i Verana, gdje smo zabilježili u prethodnom produženom periodu i neke incidente koji potiču iz radikalizma. Predsjednik opštine Bjelopolje napominje da se u toj sredini baštini duga tradicija dobrih međuljudskih i međususjedskih odnosa, kao i da je grad na čijem je čelu odavno prepoznat kao jedan od najtolerantnijih na Balkanu. On međutim upozorava da je mirna klima narušena dešavanjima uoči i nakon posljednjih parlamentarnih izbora, te da su se nakratko probudili duhovi 90-ih. Posle izbora koji su desili 2. avgusta 2020. godine, došlo je do porasta, određenog porasta tenzija i, neću da kažem, ekstremizama u jednom dijelu. Mi smo to pokušali da apsorbujemo i da nekako istolerišemo u Bijelom polju, da nekako kao grad mira i tolerancije sve to prevaziđemo i nadamo se da je to danas dosta manje, da su tenzije spuštene, ali s druge strane postoje opasnosti koje vidite na međunarodnoj sceni koje se dešavaju, od rata u Ukrajini, korona krize, finansijske krize, koje sve to jednostavno na neki način podgrijavaju te odnose. Nacionalni koordinator za suzbijanje nasilnog ekstremizma Rade Milošević poručuje da je važna saradnja sa svima, posebno sa graničnim crnogorskim opštinama. Ističe da je za adekvatnu borbu protiv pojava koje razaraju društvo potreban efikasan timski rad. Na sastanku smo razmotrili sve potencijalne mogućnosti saradnje i radujem se tome. Moram istaći da ima elemenata gdje možemo unaprijediti saradnju, gdje vidim i našu odgovornost. Saslušao sam argumentaciju kolega iz Bijelog polja i čini se vrlo prihvatljivom i u narednom periodu nas čeka da gradimo mostove i da brzo i operativno djelujemo, da ono što se može unaprijedimo i da se suočimo zajedničkim snagama s ovim izazovima. Podsjetimo, prije Bijelog polja članovi Nacionalnog operativnog tima za suzbijanje nasilnog ekstremizma, terorizma, pranja novca i finansiranja terorizma uspostavili su saradnju sa opštinom Herceg Novi.